Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Aleksandar Vučić još jednom je danas apelovao na građane da pokažu disciplinu i da se vakcinišu, navodeći da je država već nabavila lekove koji su poznati kao najbolji u najrazvijenijim zemljama i zamolio sve građane da pokažu još discipline. Prema poslednjim informacijama, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 6.978 osoba od testiranih 22.978 uzoraka. Od posljedica zaraze preminulo je još 51 osoba. Danas je otvoren novi punkt za vakcinaciju u Tržnom centru Galerija, a drugi će biti otvoren u ponedeljak u Tržnom centru Ušće. Što se tiče informacija o COVID-19 u našoj opštini, prema najnovijim informacijama Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, u poslednja 24 sata na teritoriji Staropazovačke opštine koronavirusom inficirano je još 58 osoba, dok je broj trenutno aktivnih 533. U Novom Sadu je danas otvorena fabrika čokolade švajcarske kompanije Berika Lebo u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Vučić je istakao da je ponosan što je u Novom Sadu otvorena fantastična fabrika čokolade ove kompanije. Otvaranju fabrike prisustvovali su i predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović, gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević i rukovodstvo fabrike. Od danas će iz naše Srbije u svet ići najkvalitetnije čokolade, imajući u vidu da ova kompanija snabdeva 25% svetskog tržišta čokoladom, poručio je Mirović. Ovogodišnji 65. po redu Međunarodni beogradski sajam knjiga neće se održati. Kako se navodi u saopštenju Odbora sajma knjiga, osnivač uprava Beogradskog sajma i Odbor Beogradskog sajma knjiga učinili su sve da se zarad kontinuiteta i značaja sajma knjiga na kulturnoj mapi Srbije i regiona sajam knjiga održi, ali također poručuju da kada se stvore uslovi prihvatljivi za sve, sajam knjiga biće organizovan. U okviru ovogodišnje Dečije nedelje u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi biće održan 19. Dečiji muzički festival Mini Tini Fest. Organizator Centar za kulturu Stara Pazova uz podršku lokalne samouprave u subotu 9. oktobra okupit će preko 100 učesnika iz osnovnih škola Staropazovačke opštine. U mini kategoriji predstavit će se 7 učesnika uzrasta od 1. do 5. razreda, dok će u tini kategoriji biti predstavljeno isto toliko numera dece uzrasta od 6. do 8. razreda. O nagradama u obe kategorije odlučivaće stručni žiri u sastavu Jovana Damov, umetnički direktor festivala, kompozitor i dirigent, Lado Leš, kompozitor i aranžer iz Novog Sada i Radmila Andrejević, muzički pedagog. U revijalnom delu programa nastupit će pobednice iz 2019. godine, a voditelj programa umesto preminulog Minje Subote biće Branimir Bane Rosić, popularni dečiji animator. Cena ulaznice je 250 dinara, a festival će se održati od 18 časova uz poštovanje svih epidemioloških mera. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove u drugom kolu Superlige Srbije odigraće na svom terenu utakmicu protiv ekipe Partizana u subotu od 19 časova. Podsjetimo, Staropazovčanke su proteklog vikenda sjajno startovale sezonu pobedom nad ekipom Srema sa ubedljivih 3:0. Zbog COVID mera u sportskoj hali Jedinstvo broj gledalaca će biti ograničen na 50% od ukupnog kapaciteta hale. Dođite da zajedno podržimo naše Sremice. Oktobar nam narednih dana donosi vetrovito, hladno i kišovito vreme. Najniža temperatura od 8 do 12, a najviša dnevna od 10 do 15 stepeni. I narednih dana još koji stepen hladnije. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Prijatno!